Ja sam Vida Gamulin, radim u Dubrovačko-neretvanskoj županiji na poslovima međunarodne suradnje i europskih integracija, budući da sam tajnica Savjeta za europske integracije Dubrovačko-neretvanske županije. Savjet za europske integracije je izravno vezan sa Ministarstvom vanjskih poslova i europskih integracija i s njima surađujem, evo, mogu reći, jedno 10 godina, još od vremena dok je bilo Ministarstvo europskih integracija. Pitanje je dosta teško i ja nisam u poziciji da rečem kompletno što se tiče razine cijele Hrvatske, ali što se tiče formalne strane kad govorimo o Hrvatskoj, većina poglavlja je zatvorena. Predviđa se da bi se ovaj ostali dio mogao dovršiti negdje do 6. mjeseca. Pa evo i funkcioneri, visoki funkcioneri Europske unije, Europske komisije kažu da bi Hrvatska bila spremna u 6. mjesecu. A što se tiče naše područne, odnosno regionalne zajednice, mi činimo što možemo. Mi smo formirali i DUNEU, našu regionalnu razvojnu agenciju, koja radi na projektima. Dubrovačko-neretvanska županija sudjeluje u više prekograničnih programa, IPA programa i ostalih programa zajednice. Surađujemo na izradi strateških dokumenata koji su jako važni. Ono što hoću u ovom trenutku reći je da mi moramo se naučiti projektno razmišljati. Cijela zajednica se mora naučiti projektno razmišljati kako bi odgovorila izazovu koji se postavlja pred nas. Jer zapravo u EU se funkcionira sve uglavnom na projektima. Vi ako imate dobru projektnu ideju i ako je znadete odraditi, sredstva uopće nisu problem. Sredstava ima dosta jer dosta programa i ima iz kojih se mogu povlačiti financijska sredstva. Ja znam da je vjerojatno svim građanima dosadno slušati više o tim silnim milionima o kojima se govori, ali to je činjenica. Novci su rezervirani i svaka zemlja koja je odradila posao pristupnih pregovora, nju su se otvorili prvo predpristupni fondovi koji su nešto manji i onda dolaze ti strukturni fondovi i kohezijski fondovi. To su snažni fondovi sa puno više sredstava koje nas čekaju. Naravno, niko vam neće dati novce na lijepe oči. Vi morate pokazati da ste za to spremni, vi morate participirati u tim programima sa nekim postotkom, sad je to otprilike 15% za ovim predpristupnim programima, i morate pokazati da ste sposobni odraditi posao do kraja. Što to znači? To znači da ćete vi kad napravite projekt, kad vam se projekt odobri, kad dobijete ta sredstva i kad odradite taj posao, vi svaku svoju transakciju morate prikazati papirom i potvrdi da je to urađeno. Neki dan je bio slučaj, ne znam da li ste primijetili, čini mi se negdje gore u Slavoniji da jedan projekt nije bio kako treba odrađen, pa je gospodin koji je to radio morao vratiti novce. Dakle, vi morate, Europska komisija zahtjeva transparentnost. Dakle, ako vi imate javnu nabavu i nabavite recimo jedno poljoprivredno sredstvo, vi to morate financijski dokazati sa papirima. Isto tako, oni vam imaju pravo nakon 3 godine doći u provjeru vaših financijskih dokumenata. Kako su tekla plaćanja, da li je bila javna nabava, da li su bili natječaji, da li je sve bilo transparentno. Dakle, ono što je dobro, što ćemo se mi naučiti funkcionirati legalno, pravno, transparentno. Imamo, ali ne u tolikom omjeru. Mi se trudimo, radimo, samo nemojte zaboraviti. Istarska županija je i prije imala jako dobre komunikacije, prvenstveno sa Talijanima, a onda sa Austrijancima. Bili su bliže zemljama Europske unije, to je jedan taj segment. Drugo, njihova međunarodna suradnja je funkcionirala cijelo vrijeme ovih naših ratnih godina. Usudila bih se to reći, ali to je neizbjerno i to je jedan jako dobar razlog zbog kojega mi zapravo nismo mogli. Dok smo se mi bavili drugim problemima, oni su mogli ići naprijed. I to je činjenica. Naravno da to ne može biti alibi za nas zašto nismo više povukli, ali povuklo se. Pa vi vidite, naša regionalna razvojna agencija radi planove. Napravili smo i mi regionalni operativni program. I to je po prvi put u državi Hrvatskoj da se na jedan takav način osmišljava budućnost i gospodarski razvoj cijele jedne županije. Naravno, naš regionalni operativni program koji je integralni pristupio cjelokupnom sustavu koji postoji tu, uključio je i udruge, i poslodavce, i politiku, i sve oni koji su bili zainteresirani da rade na osmišljavanju takve jedne gospodarske strategije, zapravo životne strategije. Regionalni operativni program
sada treba prerasti u nešto što se zove županijska razvojna strategija. A to, zašto vam to govorim? Jer je to preduvjet da se povlače sredstva. Kad se radi jedan projekt, vi morate, taj vaš projekt mora biti usklađen. Recimo, ako se govori o jednom pojedincu, u jednom zainteresiranoj osobi koja želi raditi neki projekt, njegov projekt mora biti usklađen prvenstveno sa županijskom razvojnom strategijom, a opet, tako reći, podredno i sa nacionalnom strategijom razvoja. To još uvijek imamo sad strateški okvir, ali zapravo vrlo skoro će se to... Dakle, na tim elementima vi dobivate bodove. Tako se i vrednuje neki projekt. Dakle, procedura je dosta, iziskuje dosta napora, ali najteže vam je prvi put. Poslije sve ide lako. Zato vam sad se referiram na Istarsku županiju. Oni su u tom intervalu, dok smo mi imali probleme koje smo imali, učili se kako raditi. Ono što se sad priprema, što smatram da je jako važno, to je Centar za gospodarenje otpadom. To nam je elementarna stvar i kad se radi o tako nekim infrastrukturnim projektima, onda je jako važno imati podlogu, prostorno-plansku dokumentaciju. I to je još jedan od problema koji se postavlja kod izvođenja projekata, zapravo zahtijevanja sredstava za projekte od strane Europske unije. Jer zašto vi, ako hoćete nešto napraviti bilo gdje i zašto vam je potrebno neki objekat kojega morate izgraditi, vi morate zato imati građevinsku dozvolu. A da bi dobili građevinsku dozvolu, morate pokrenuti postupak puno prije toga i naravno da može doći do određenih pomaka u vremenu, jer vama zapravo ta lokacijska ili sad je građevinska, ne razumije se puno u te stvari, ali vjerujem da vrijedi 2 godine. Ako vi u tom roku ne počnete raditi, onda vam propada ta dozvola. Zapravo, vi već to morate imati kada aplicirate za sredstva. Sredstva se ne dobivaju isti moment. Sredstva se planiraju par godina unaprijed i kad dođete na red, onda vam se odobre. Znate, tako da mi radi se na dosta projekata. Sada mi smo puno projekata prošli prvu fazu evaluacijsku. Međutim, sad trebamo čekati odobrenje. Procedura je malo dugotrajna, otprilike nekih godinu dana čak se mora čekati. I u međuvremenu mi moramo osigurati svoja sredstva, naći proračunske stavke ako se radi o županiji ili o gradu, jedinicama lokalne samouprave i osigurati ih da možete to pratiti. Vjerujem da polako dolazi vrijeme kada više birokracija će više služiti narodu nego obratno, kao što bi se usudila, možda je negdje bilo takvih slučajeva. A zapravo mi smo tu svi koji radimo, koji većina mojih kolega je jako lojalna i shvaća da se mi financiramo iz poreznih obveznika. Prema tome, ove kolege moje, što ja znam, svak radi svoj posao kako treba i nastoji čim prije završiti, odgovoriti svakome na upit, koliko je naravno ima mogućnosti, koliko su mu ovlasti date. A što se tiče birokracije, ako mislite na višoj razini, pa prošlo je vrijeme za tu birokraciju. Na takav način, pošto smo mi naučili razmišljati, takva birokracija više ne može funkcionirati u ovom novom sustavu. Naravno da, sad ću se malo referirati na europsku birokraciju, postoji jedan veliki, to je veliki aparat, birokratski aparat, ali zapravo svak ima svoju dionicu puta. Znate, što je, vi možete negdje proći s nekim prijedlogom na jednoj nižoj instanciji, ali dolazi poslije kontrola i ta kontrola može primijetiti da tu nešto nije u redu. Prema tome, svak ima svoju ulogu u tom procesu. Ali naravno, kad je društvo bogato i kad ima dovoljno novaca, onda može isfinancirati tu birokraciju i niko se ne buni. Naravno da u ovom slučaju kod nas, gdje smo siromašni i nismo tako bogati da možemo uzdržavati toliku birokraciju, je to nešto veći problem. Ali kako vrijeme bude odmicalo, vidjet će se koji su kadrovi sposobni da mogu izdržati tu utakmicu, a koji ne. Pa poanta na kraju, cijeli ovaj naš razgovor je bio usmjeren prema europskim integracijama. Ja bih mogla kazati, budući da sam ja tu rođena i tako, da i Hrvatska, a pogotovo je Dubrovnik koji je imao svoju državu, koji je imao svoj statut u 13. stoljeću, koji je od 1358. postojao do Napoleona, koji je imao komunikaciju sa Europom, sa cijelim svijetom, konzularne urede svoje, da jednostavno mi se vraćamo tamo gdje pripadamo. Vraćamo se Europi, idemo, ulazimo ponovo u nju, jer zapravo mi, pogotovo ovdje, mi nismo nikad iz nje ni izašli. I eto, rekla bih da je to put jedan koji je
kojim se mora ići i nema uzmaka, jer boljega načina i bolje udruženja nema u ovom trenutku na svijetu.